centar 112 planiran je za veće gradove, Novi Sad, Beograd, Kragujevac i Niš. S obzirom da je Vranje dobilo regionalni centar za vanredne situacije, a Niš nema uslove za takav projekat, resorno ministarstvo je prebacilo centar 112 Vranju, kaže načelnik odeljenja za vanredne situacije Vedran Tašković. To znači 64 novih ljudi koji će da rade u regionalnom centru, koji bi trebali 12 u smeni da budu, a pokrivaće regionalni centar Bor, Zaječar, Pirot, Niš, Prokuplje, Leskovac i Vranje. To podrazumeva jedinstveni broj 112. Po njegovim rečima, svi stranci koji prolaze kroz našu zemlju ne mogu da zovu brojeve 192, 193, 194, zato što nisu u obavezi da znaju koja je služba u pitanju. Operator koji prima pozive novim brojevima ne posjeduje znanje bilo kog stranog jezika. Zato je osmišljen jedinstveni broj 112 koji podrazumeva rad operatera sa znanjem nekoliko jezika. Slične situacije među stanovništvom naše zemlje koje takođe mešaju brojeve hitnih službi. Što se tiče ostalih, i nama se sad često dešava da nameštani da nas pozovu na 192, da pitaju hitna pomoć, hitno mi treba ili ne znam, verovatno se to dešava i u hitnoj pomoći, mešaju se brojevi. To bi bilo 112 broj i vi kad dobijete 112 broj, vi kažete koji je vaš problem, operator preusmerava tu službu i ta služba završava sa vama poslu. Za funkcionisanje ovog broja postoji više modela u svetu. Kako će to da funkcioniše? Ima nekoliko modaliteta u svetu. Još mi nismo upoznati koji ćemo da uzmemo od tih modela. Međutim, izvesno je... A ko odlučuje o tome? Pa država odlučuje o tome. Mislim, to je velika investicija. Znate, 24 miliona eura je projekat cijela. To je ogromna investicija. Grad Vranje, odnosno naš regionalni centar, u opremi i u sve to što treba da pokrijemo, negde oko 5,5-6 miliona eura dobijemo. Ceo naš objekat je 6 miliona eura. Realizacija ovog projekta počinje septembra.